Sada ćemo kroz jednu igru, odnosno kviz, da vidimo šta smo naučili do sada. Pravila igre su ovako da postoji crvena ekipa i plava ekipa. Ja postavljam pitanje na osnovu broja koji vi birate. Pitanja su rangirana tako da idu od najlakših do najtežih. Pitanje najmanje težine nosi 50 bodova, a najviše 5. Koju dramu nije napisao Dušan Kovačević? Protekcija, Ko to tamo peva ili Profesionalac? Protekcija. Tačan odgovor. Što se ljutite na ogledalo kad vam je lice ružno? Epigraf je koje komedije? Sumnjivo lice. Ne, tačan odgovor. Plava ekipa ima pravo da odgovori na ovo pitanje. Tačan odgovor. Plava ekipa ima pravo da otvori bolje. 53. Nikolaj Vasiljević Gogolj je pored drame pisao poeziju ili prozu? Prozu. Aj, 5. Kako se naziva film učenika Bečejske ekonomske škole o Gogoljevom životu i delu? Tačan odgovor. Ko vas je poznavao ni pakao mu neće teško pasti. Umro je pred sam kraj svog života. Ja sam pošteno radio, izlagao sam se opasnosti da me uhvate i oteraju na robiju. Replike su iz kog dramskog teksta? Maradon će se uče početi. Čestitamo plavoj ekipi. Čestitamo.